U mečevima sedmog kola Srpske fudbalske lige Dinamo i Radnik igraju kao domaćini. U nedelju u 15 sati i 30 minuta vranjski tim dočekuje Svrljig na stadionu Jumka. Gosti imaju samo jednu pobedu, pa vranjski fudbaleri ne bi trebalo da imaju problema oko osvajanja bodova. Radnik u Surdulici igra sa posrnulom Vlasinom iz Vlasotinca i računa na sva tri boda i na nastavak pobedonosne serije. U Niškoj fudbalskoj zoni u Bujanovcu se igra pčinski derbi između BSK i Morave iz Vladičinog Hana. Bodovi su potrebni i jednoj i drugoj ekipi, pa neće biti mesta kalkulacijama. Počinje šampionat i u prvoj srpskoj ligi za košarkaše. Jug je sutra u Pirotu gost ekipe iz Dimitrovgrada. Izmenjen sastav vranjskog tima pokušaće da osvoji prve bodove protiv ekipe koja je neugodna na svom terenu. Morava gostuje u Nišu, junioru i očekuje se velika borba za svaki poen. U Bujanovcu će debitant BSK junior u nedelju u 18 sati odigrati prvi meč u istoriji bujanovačke košarke u prvoj srpskoj ligi. Protivnik BSK junioru je Prokuplje, tim koji ima odlične individualce. Rukometašice Vranja počinju šampionat u drugoj ligi, utakmicom na svom terenu sa drugim timom Zaječara. Meč je na programu u subotu u 17 sati, a Vranjanke ulaze u prvenstvo sa neskrivenim ambicijama za plasman u vrh tabele. BSK Heba, posle startne pobjede u šampionatu, meč drugog kola igra u Bujanovcu sa Vlasotincem. Bujanovački rukometaši su favoriti i nadaju se drugoj pobjedi u šampionatu. Rukometaši Vranja neće odigrati drugu utakmicu u prvoj ligi. Meč prvog kola registrovan je rezultatom 10-0 u korist železničara, a zbog nelicenciranja igrača i utakmica sa Crvenom zvezdom u Mokrinu se neće igrati. Klub malog fudbala Vranje na startu šampionata prve futsal lige u Nišu je gost tima Kopernikus Vidre. Posljednja provjera u Kumanovu vranjskog tima bila je uspješna jer su pobedili tamošnjeg prvoligaša sa 4-0, pa se očekuje da i u Nišu ostvare dobar rezultat. Treću utakmicu u prvoj ligi Srbije igraju sutra stonoteniseri Vranja sa Vojvodinom u sali Doma kulture u 17 sati. Ovo je derbi trećeg kola, a vranjski stonoteniseri u prve dve utakmice zabeležili su po jednu pobedu i poraz. Kickbokseri Vranja učestvovaće sutra na prvenstvu Srbije u A klasi u disciplini low kick u Zemunu. Ovo će biti provera reprezentativaca za svjetsko prvenstvo koje se u oktobru održava u Makedoniji. Četiri najbolja vranjska boksera, Miroljub Nedeljković, Miloš Cvetković, Slađan Dragičić i Dalibor Antić, pokušat će da osvoje medalje i uđu u sastav reprezentacije.